Leto kad sam naučila da letim 8. ključ 9. i bilo jednom u Srbiji 29. marta, pored ostalih filmova su tri domaća naslova koja očekuju publiku na bioskopskim platnima u Staropazovačkoj opštini ovog meseca. Humanitarni koncert Sveza Stefana, orkestra Tamburica Pazova 5. marta, prvi je od tri planirana u Staroj Pazovi jer celovečernji program za 12. mart spremaju dečije grupe društva Čmelik, a po selo odrasli amateri ovog društva krajem meseca. Centar za kulturu Stara Pazova poklanja ženama za 8. mart predstavu Sve o ženama amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove, a od 16. marta slijedi drugi deo festivala Pazovački pozorišni dani sa 5 predstava. 16. marta predstava PR ili potpuno rasulo amaterskog pozorišta Janko Veselinović iz Bogatića. 17. marta predstava Tačka Centra za kulturu Kragujevac. 18. marta Tetka od milion dolara gradsko pozorište Teatar 91 Aleksinac. 19. marta Gornji Milanovac, Milanovačko pozorište, dolazi sa predstavom Policajci. I 20. marta ustanova Kulturni centar Smederevska Palanka i predstava Epita. Poslednjeg dana ovog meseca u Staroj Pazovi će biti hit predstava Ručni rad sa Darom Đokić, Isidorom Minić i Brankom Šelić. Recitatori će 12. marta opštinskom smotrom otvoriti ovogodišnji takmičarski ciklus amatera, a do kraja meseca selektor Zoltan Fridman ocenjuje dramsko stvaralaštvo. Iz Nove Pazove Mirko Tatalović Ćira, amatersko pozorište, i Pepo Krsto iz Surduka. To su dve predstave koje su prijavljene u kategoriji odraslih. Imamo jednu omladinsku koja je prijavljena u ime gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove. Problemi današnje kulture biće tema tribine u holu pozorišta u Staroj Pazovi 24. marta, a svi kulturni sadržaji nalaze se u kulturnom informatoru koji je izašao nakon dvomesečne pauze.